Ja sam se upoznala sa radom udruge Mogu i nikakve, nažalost, posebne dobre vijesti im sad još uvijek ne mogu donijeti, jer su njihovi projekti koji su prijavili na natječaju u ocjenjivanju, ali svakako bi željela i htjela bi da ovakve udruge imaju potpunu podršku i ne samo preko projekata, nego možda da se nađe nekako drugčije, sustavnije ili bar nekakvo višegodišnje financiranje, da ne moraju svake godine ovisiti o tome da li će im projekt proći ili ne. Jer kao što vidite, to je jako ozbiljan posao i to nije rekreativno jahanje, nego jahanje zapravo terapijsko i pomaganje djeci koja možda po našim nekakvim procjenama ne bi ih izveli ni iz kuće, a kamoli ih osposobili za nešto. Vidimo da se tu jako dobro radi i ja bih željela da se nađu nekakva dugotrajnija rješenja za ovakvi rad udruga. Jeste li upoznati sa činjenicom da terapijsko jahanje HZZO ne prizna? Da, upoznata sam. Nažalost, za sve postoje određeno vrijeme i procedure. I možda nešto što je drugdje, ja uvijek kažem, ako je neko drugi udario glavom o zid, pa ne moraš i ti udariti glavom o zid da bi shvatio da je tvrda. Ali očito mi svi smo takvi, jer ako ima zemalja koji su to priznale kao terapiju, onda mislim da bi bilo dobro da i mi o tome razmislimo. Ali jednog dana ja vjerujem da će doći vrijeme i kod nas za to.